اشراقت نفسي بنور من فؤادي حينما رد. الصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله. أنت نجا مامي سلام الله يرى عيما بيضا problem وكسي ديتسا تشوينا درس من أمين onda slušajte djecu mene, možete gledati se. Telefon, djeca, to vraću pogaste. Djecu, na drugo mjesto. Ja volio da mogu saburati, ali ne mogu. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة ثم أما بعد. Prvo treba da vidimo šta znači lijepa riječ. Pa ćemo dalje govoriti. U osnovi, braćo moja, lijepa riječ je sve ono što čini slušalca sretnim i što njegovo srce plijeni. Što čini slušalca šta? Sretnim i što njegovo srce plijeni. To je u osnovi u globalu lijepa riječ. I lijepa riječ je svaka riječ koja ostavlja pozitivni trag na duše ljudi koji te slušaju. I Allah Đalešanuhu je dao lijepim riječima da one ostaju. Da one sa svojim tragom ostaju kod onoga koji ih je čuo. I ne samo da ostaju, nego kao što je Kur'an i Kerim opisao, da one daju svoje plodove. Allah Đalešanuhu u Kur'anu spominje da lijepe riječi imaju svoje plodove koje daju kad god Allah Đalešanuhu hoće. Poput drveća i poput drugih, znači biljki koji daju ljudima plodove, kako bi šta? Kako bi mogli da opstanu na ovome svijetu. Što znači da Allah Đalešanuhu putem materije daje našim tijelima da se hrane od plodova raznih voća i povrća iz onoga što ljudi posiju, a također Allah Đalešanuhu iz lijepih riječi daje plodove sa kojima se duše hrane. I to se da primijeti u ljudskim životima. Koga je Allah Đalešanuhu iskušao sa jakim iskušenjima? Vidjet će da ako je, kad prebrodi to i kad dođu bolja vremena i kad ponekada ta iskušenja kad spominje, voli da se prisjeti toga i tada mu ne bude toliko teško nikako. Velika iskušenja se nekada kad prođe dugi niz godina zna se kroz smijeh spominjati. A tada konto si da ti je, da je sav dunjalu se strovalio na te. Čega se najviše sjećaš iz tih dana kad si imao ta iskušenja velika? Sjetiš se lijepe, vlage riječi koji ti je uputio neko kao savjet kako da izdržiš i da prevaziđeš to iskušenje. I ništa ti nije draže bilo u tom trenutku te lijepe riječi koja ti je ublažila bol ili čak možda ti dala snage ili motiva da prevaziđeš to iskušenje. I zadnje je lijepa riječ, braćo moja, otvara vrata hajra, a zatvara vrata šerra. Imaju, Allah Đalešanuhu je dao u ovom životu da to je jedna metafora, da su to vrata, nisu to vrata, mi njih ne vidimo. Ali
pošto inače vrata stoje u životu ljudi za nešto što trenutačno može da zabrani ili oslobodi ulaz u nešto, da li u nečiji život, da li u prostoriju, da li... Pa je Allah Đelešanuhu, to jest Allah poslanik često u hadisima, onaj spominjao da metaforom, znači prenesenim značenjem, određene stvari, određene postupke, čak određene osobe, da su oni vrata. Zidovi su stabilni. I kroz njih ne može se proći. I zidovi su okviri nečega. Da li tvog stana, tvoje kuće, tvoje fabrike, pozorišta, kina. Ajde da kažemo i Allahove kuće. Znači zidovi označavaju krajeve nečega. I to je stabilno. Kroz vrata se ulazi ili se ne ulazi. Ona se nekome otvaraju, nekome se zatvaraju, tako da. E sad, na primjer, Allahov poslanik spominje da je Omer radijallahu bio vrata tokom svoga života, da je on vrata za, to jest vrata koja zatvara i ulaz fitni, smutnje među muslimanima. Lijepa riječ otvara vrata hajera. Šta znači otvara vrata hajera? Kad ti nekome uputiš lijepu riječ, ta lijepa riječ otvara mnoge mogućnosti. Otvara ti mogućnost da ta osoba otvori svoje srce prema tebi, pa da posluša tvoj savjet, da promijeni nešto kod sebe što je loše. Lijepa riječ zatvara vrata zla. Jer Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada bi htio da uđe u neko novo mjesto, učio bi sljedeću dovu. Allahu moj, tražim od tebe dobro ovoga mjesta i dobro stanovnika ovoga mjesta. A utičem ti se od zla ovoga mjesta i od zla stanovnika ovoga mjesta. Pa sa lijepom riječu postoji mogućnost da ćeš spriječiti određeno zlo koje ti može doći od nekih osoba. Možda se neko sprema da ti nanese neko zlo. Pa si ti sa lijepom riječju tog čovjeka postidio i spriječio ga da tu radi to zlo. Tako da u lijepoj riječi ima dosta osobina koje su zaista vrijedne i koje daju čovjeku motiva da govori lijepo. Shodno tome, Allahov poslanik alejhi salatu vesselam u hadisu kojeg prenosi Abdullah ibn Amr radijallahu anhu je rekao: fil dženneti ghurfetun yura zahiruha min batiniha wa batinuha min zahiriha. Kaže alejhi salatu vesselam: u džennetu postoji nastajba, soba, prostorija. Njena vanjština se vidi iz unutrašnjosti, a njena unutrašnjost svana. Allahu poslanik alejhi selam opisuje ashabima prostorije nastajbu koje su providne. Ashabi žive u kućama čerpića. Nema tu ni stakala, nema ništa, znači zastor sam. Opisuje im da će džennetlije imati prostorije i da će u džennetu biti prostorije koje će biti providne. Gdje će čovjek moći da sjedi u svojoj kući i sa svojom porodicom u džennetu jede i pije, naslađuje se, a kroz zidove svoje kuće vidi svoju baštu, vidi, ne znam ni ja, sav svoj posjed, svoje rijeke koje teku ispod njegove bašće. To sve način uživanja. Danas ljudi plaćaju milione da na ovom dunjaluku prolaznom, gdje ujedaju komarci, gdje te napadaju razne bube, gdje, ne znam ni ja, znači, kako god da se ugodi, evo sad je nama hladno, mi smo sada u početkom februara. Sad molimo Allaha Đelešanu za malo sunce, tako. I evo, bilo nam je ovo 2-3 dana, ako ništa, makar nam je ovaj vitamin D malo dolazio do nas, čim je sad zamračilo, zapuhalo, vele sutra snijeg, nije ti baš drago. Čim dođe juli, avgust, ja rabi, samo malo hladoći, samo da puhne jedan lijep vjetarac, znači čovjeku na dunjavuku ne možeš ugoditi.
I ne treba ovdje da se čovjek navikava, jer smo mi prolaznici. Ovdje ako se previše navikne, ako se vežeš srcem za ovaj dunjaluk, za ovu zemlju dole, malo treba sve na vrijeme spustiti se dole s nosom prema zemlji, primirisati onaj. Da vidite da zemlja nije mirisna, da vam smrdi blato. Pa da čovjek ne bi svoje srce previše vezao za taj komad blata i komad onaj zemlje, treba razmišljati o ahiretu. Pa ljudi plaćaju milione samo da imaju takav ugođaj, da mu jedna strana dnevnog boravka bude u staklu i opet onda se boji veli, a šta ako mi neko provali? Ovo je lako sada ubit, pa razbit će mi neko pa ovako. Uglavnom ljudi vole to. Allahov poslanik opisuje ashabima da će postati takve sobe. A sada ashabi odmah pitaju čim on njima opisuje tu jednu nastajbu, to znači da će biti to za posebne ljude. Fa kale Ebu Malik el-Ešari, limen hije ja Rasulallah. Ebu Malik el-Ešari sjedi i sluša Allahov poslanika kako im opisuje jednu od nastajbi dženeta. Kaže, kome ona pripada Allahov poslanicu? Kale, limen atabel kelam wa at'am at'am wa bata wa nasu nija. Ona pripada, takva jedna soba nastajba, pripada onome ko bude lijepo govorio. Ko bude ljude hranio i ko bude noću bdio dok ljudi spavaju. I ovo je, braćo moja, jedan sličan hadis koji Allahu poslanik alejhi selam govori ashabima prvo što je progovorio kada je došao u Medinu. Često islamski učenjaci, mufesiri, ljudi koji se bave islamskim naukom, često znaju da obrate puno pažnju na određene momente iz života Allahu poslanika, načina objave Kur'ana, hadisa, jer na primjer, zašto baš Iqra? Prva objava, prva riječ od Allaha Iqra. Pa su islamski učenjaci se puno zadržali oko toga. Zašto nije bilo u'bud? Obožavaj. Zašto nije bilo salli? Klanjaj. Usjud. Učini Allahu seđdu. Prva da objava to bude. Zašto baš Iqra? Uči. Aha. Pa onda kažu islamski učenjaci. Pa nema vrijednosti obožavanja Allaha, niti klanjanje, niti bilo koji obred bez znanja. Kako ćeš Allaha Đelešanu obožavati u neznanju? Prvo se poduči vjeri, pa onda o njoj govori. Prvo se poduči o Allahu Đelešanu, o gospodaru svjetova, nauči o njemu, čitaj, edukuj se, da znaš svoga gospodara. Da znaš kada padneš Allahu na seždu, kome si pao na seždu? A onda ta sežda će biti drugačija. Neće biti ona sežda, hajde samo da se klanja podne namaz, idemo dalje za poslom. Kada padneš na seždu, a ubijeđen si da je Allahu ala kulli shay'in qadir, Allah je taj koji sve može. Iza qada amran, kada odredi nešto, kada hoće da se nešto dogodi, kale lehu kun fe yekun, kaže toj stvari, budi ona bude. Pogledajte jednu latifu, tako se na arapskom to zove, jedna bilješka mala ili jedan moment u ovom kuranskom ajetu koji, na koji ljudi često ne obraćaju pažnju. Kaže uzvišeni, kale lehu kun fe yekun. Allah kaže toj stvari bude. Kako će Allah reći toj stvari budi, pa ona bude, kad ona prije toga nije postojala? Kažu mu fesiri, Allah Đelešanuhu čim svojim htjenjem hoće da nešto postane, on odmah postane. Ida qada amran en yakule lehu kun fejekun. Ako hoće nešto, kaže njemu budi. Znači, čim Allah hoće, odmah to bude. E tako i ovi hadisi. Pa onda islamski učenjaci
su obratili puno pažnju na, na ovaj hadis koji je prvi Allahom poslanik alejhiselatu vesselam svojim ashabima oporučio, znači ostavio im. I oni su to prenijeli nama sa koljena na koljena. Afšu salam wa at'imu ta'am wa sallu an-nasu niyam tadkhuluna al-jannata bi salam. Nazivajte drugima selam. To jest selam znači mir. To jest učinite da druga braća muslimani koji su oko vas, koji žive u vašoj blizini, koji se susreću sa vama, učinite da se oni osjećaju sigurni sa vama. Nemojte ih iznevjeriti. Nemojte svojim postupcima iznevjeriti druge muslimane. Koliko se puta desilo da zbog pojedinca propadne neki veliki hajr. Koliko se puta desilo da 2-3 mladića nešto skontaju u svojoj glavi, odnosno mi na svoju ruku, i urade neku glupost ili nešto što nije, znači, ni pronicljivo, niti su se s kim savjetovali, i onda cijela muslimanska zajednica zbog toga ispašta. Šta je to? To je nesigurnost. Ti mi ne pružaš onu sigurnost koja je došla u hadisu. Efšu selam, širite mir, širite selam jedni među drugima. Da se muslimani osjećaju sigurnim, da ti voliš, da ti dadneš nama osjećaj, brate moj, da mi tebe volimo i da ti nas voliš. I da možemo računati da nas voliš. I da si iskren prema nama. Hranite ljude. Nije zbog hrane. Allah Đelešanu će dati na faku, svakome. Na faka je propisana, braću moja. Kao što je propisana smrt. Može liku pobjeći smrti? Ima li insan od Adem alejhiselama? Znate kako su svi, koliko je jakih ljudi bilo od Adema panova. O njima Allah govori u Kur'anu. Narod Ada je bio ogromne snage. Ogromne snage. Koja se nije mogla, znači, ne to samo da je pojedinac bio, to je cijeli narod bio, nije mu se mogu niko suprostaviti. Radili su šta su htjeli. Hoće sad ovdje jezero, napravi jezero svojim rukama. Hoće da dignu brdo. Sviđa im se da im to bude brdo. Ma kakve ove sad tehnologije? Pa evo, nek sad napravi piramidu. Hajde, evo, nakon 5000 godina piramidi. Ja sam stao ispred ono jednog kamena, možda vjeruješ, kamen je veći od svega što možeš zamisliti. Ko ova soba je kamen. Nema krana danas pod nebeskim svodom da ga može potići. Ne postoji kran. Prevrne se sve jedan koji dođe. Znači, Allah im je dao, i Allah to govori u Koran, da im je dao znanje koje nije dao drugim svjetovima. U to vrijeme nema tehnologije, nema kompjutera, nema kranova. Narod Ada je bio još jači. Narod Femuda je svojim rukama klesao, braćo moja, stijene. Ne kamen. Drugo je sad da izradiš nešto od kamena. Ali uzmeš cijelu brdo stjenasto, znači cijelu stijenu, i u tome uklešeš sebi kuću, dom. I to ne samo da uklešeš da bude jedna rupa gdje ćeš ti moći pobjeći, otkišemo kakvi on stup, pravili neke stubove, to je. Klesali, Allah im je dao snagu. Jesu mogli pomjeriti dan kad je Allah odredio da ispuste dušu, jesu mogli pomjeriti jedan dan da se sakriju. Kažu, neću umrijeti danas. E, brate moj, kako si toga ubijeđen i toga svjestan, da od smrti ne može niko pobjeći, moraš biti isto u istoj mjeri svjestan da tvoju nafaku ne može niko uzeti. Niko. I nećeš moći otići s ovoga svijeta dok ne pojedeš posljednji zalogaj. Ne možeš otići, moraš staviti u usta. Pa znate primjer onog islamskog učenjaka koji je odmarao u jednoj oazi usred pustinje i odmarao je 2-3 dana pošto je našao stabilnu vodu, pa kaže se okrijepim ja i jahalica pa ću nastaviti dalje. I onda je primijetio u toku dana da nekoliko puta jedna tista ptica nosi na vrh palme nešto od hrane. Pa je mislio da je šta? Da je tu gnijezdo. Pa je htio, eto, ne znam, možda iz radoznalosti ili viška vremena, da se popne pa da vidi da li su izlegli onaj tičići i kako izgleda. Kad se je popio na tu palmu, imao je šta vidjeti.
Na vrhu te palme se skovrnula stara, slijepa zmija. Koju je hranila ta ptica dok joj ne dođe Eđal. Nije mogla zmija umrijeti prije nego što pojede svoje nafaku, zmije. A kamo li insan koga Allah Jošanu, za koga Allah Jošanu kaže Efa hasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un. Fata'ala Allahu al-Malikul Haq. Zar kaže vi mislite da smo mi vas uzalud stvorili bez nekog cilja? Allah Jelešanu nema cilj zbog čega je stvorio svakog čovjeka na ovoj planeti. Sve ima svoj cilj. Wa annakum ilayna la turja'un, i da nama nećete biti vraćeni. Neka je uzvišen Allah gospodar vlasti i istine. Što se tiče osobina lijepe riječi, mi smo spomenuli otprilike šta bi to mogla da bude lijepa riječ. Ali jedna od karakteristika lijepe riječi jeste da je ona blaga i ona ne vrijeđa osjećaje onoga koji je čuje. Lijepa riječ ne može da uvrijedi. Allahu poslanik, alejhi salatu vesselam. A onaj koji čita njegovu siru i voli istinski Allahu poslanik, alejhi salatu vesselam, i zbog toga se interesuje kakav je njegov život bio. Kako je, alejhi salatu vesselam, razgovarao, kako je pričao, kako je sjedio, kako je bio u Mekki, kako u Medini, kako su prolazali njegovi dani, njegove noći, njegovog života, vidjet će da on nikada nije uvrijedio ličnost koja je bila ispred njega. Mekelije su ga optuživale da on optužuje i ponižava njihova božanstva. Lata i Uzata i ostale njihove lažne bogove. Ali nikada nisu mogli naći njemu mahanu, alejhi salatu vesselam, da je on uvrijedio nekog od Mekelija. Da kažu, aha, ti si nas pozivao islam i ti si prozvao toga i toga, jer rekao si mu neku ružnu riječ, nagrdio si ga i tako da. Nikada se to nije moglo desiti. I većinom bi, alejhi salatu vesselam, govorio iz upute od Allaha Đelešanu, iz objave. Ili od onoga govora jezgrovitog kojemu je Allah Đelešanu dao. Ne bi se upuštao u bezazlene razgovore i rasprave, one dugometražne, kako znaju nekad ljudi danas krenuti, pa ne zna gdje im je kraj. Krenuli su iz Visokog, pa preko Zenice, otišli tamo na Travnik, pa se vratili na Tešaj, ne znam ne gdje su krenuli. I onda stotinu tema. Dolazi mu čovjek i pokušava da sa njim razgovara, jer je osjetio da nešto ima tu, ali je nalagano na Allahov poslanika. Mnogo toga je rečeno loše. Do te mjere da su mu rekli, ako tog čovjeka čuješ, opsjerit će te. Pa ti mi savjetujemo da uzmeš od pamuka onaj čepove i da začepiš svoje uši. Kad budeš tavafio, kad dođeš na hađ, predislamski hađ koji je ostao od Ibrahima, alejhi salam, mi te savjetujemo da to staviš, da začepiš, jer ako tog čovjeka čuješ, bit ćeš opsjeren. Pa kaže, ja tavafim oko Kabe i kaže, pričam sam sa sobom. Kažem sebi, pa ti si pametan čovjek. Nemaš, znači, nisi ti toliko povodljiva ličnost da čim ti neko kaže dvije, tri lijepe, odmah za njim. Skini te čepove, pa poslušaj tog čovjeka. Ako govori zlo i ako te navraća na zlo, ti ćeš to odmah shvatiti. Ako ti govori o dobru, pa saslušaj ga i ne moraš prihvatiti, jer niko te ne tjera, tako? On odlazi Allahom poslaniku, alejhi salatu vesselam, i pokušava da od njega dobije informacije o kome se radi. Ko je to Muhammed sallallahu alejhi ve sellem? Allahov poslanik sjeda ispred njega, gleda ga u oči i počinje sljedeće riječi. Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inu bihi wa nastaghfiruhu ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. كاجم ovaj čovjek, اعد ponovi. Pa Allah, poslanik sallallahu alaihi wa sallam, ponovo kaže: إن الحمد لله نحمده ونستعين به ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. كاجو باي چوبك يا بريما تامون وانجمستي i svjedoči da nema drugog Boga sem Allaha i da je Muhammed a.s. njegov poslanik i njegov. Nikada nećete vidjeti da je htio da otira ljude od sebe. Da je njegova misija bila da što više ljudi, da im se dokaže da su oni u zavlodi i eto vam živite u vašoj zavlodi. Posao Allahovog poslanika, njihova misija je bila ihrađu nasi mina vulumati ila nur. O tome Kur'an kaže. Izvođenje ljudi iz tmina na svjetlo. Allahu valiju alladhina amanu yukhrijuhum mina vulumati ila nur. Allah je zaštitnik svojih dobrih robova vjernika, vadi ih iz tmina na svjetlo. وَالَّذِينَ كَفَرُوا أَوْلِيَاؤُهُمُ الطَّاغُوتُ يُخْرِجُونَهُمْ مِنَ النُّورِ إِلَى الظُّلُمَاتِ. A nevjernici, oni su prisni prijatelji sa tagutom, sa iblisom, izvode ljude iz svjetla u tmine. أُولَئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ. Oni su stanovnici džehennema, vatre, u njemu će vječno boraviti. Postoje ljudi koji se trude i svoj život ulažu da ljude izvode iz tmina na svjetlo. Izvođenje ljudi iz tmina na svjetlo nije lahak posao. To je bio posao najboljih Allahovih robova koje je Allah dželešanuhu probrao. Istafahum Allahu tebaraka wa ta'ala. Allah je probrao za sebe. Kaže za Musa alaihi salatu wasalam: Ostafejtuke li nefsi. Ja sam te izabrao za sebe. Idheb ente wa ahuke bi ajati wala tenija fi zikri. Idite ti i brat tvoj i opominite i nemojte nikada prekidati svoj zikr. Nemojte nikada na mene zaboraviti. Jer je Allah dželešanuhu sa svojom pomoći kod onog čovjeka, sa onim čovjekom koji ga spominje. To je bila misija njihova. I misija onih koji su posle njih, koji slijede u dobru, a to su najbolji Allahovi robovi nakon poslanika. To su islamski učenjaci. Oni svojim znanjem, svojim edebom, svojom lijepom riječu, svim onim što su naslijedili od Allahovog poslanika, to je znanje. Jer od Allahovog poslanika, od Allahovih poslanika se ne nasljeđuje loza, rodoslovlje. Ne nasljeđuju se dukati, dinari, dirhemi. Nasljeđuje se znanje. Onoliko si nasljednika Allahovog poslanika koliko imaš ispravnoga znanja kod sebe. I niko ti ga ne može uzeti. Niti ga ko može usporiti. I koliko god širiš to znanje, ono se Allahovom voljom i bereketom povećava i biva većim hajrom i bereketom za onoga koji ga ima kod sebe. Poput i metka na koji se daje zekat. Tako da vidjet ćete da islamski učenjaci ponekada samom svojom pojavom, samim govorom koji možda poznaješ i na pamet, proučenim kuranskim ajetom ili hadisom kojeg znaju djeca arapska još u mektebu. Ali kad god dođe islamski učenjak,
kada dođe čovjek koji je ostario na sunnetu, koji ti vidiš da on taj hadis živi svojim tijelom i svojom dušom i svojim rukama i svojim očima i glavom i svim svojim organima, on kad ti ga kaže, tebi je dovoljno naravno 48 sati da lebdiš, da se osjećaš dobro, da ti popravi tvoje stanje. I to je jedno od načina, braćo moja, skoro je ta tema bila na iliđi, jedno od načina razbijanja tvrdoće srca. Jer danas mi živimo u vremenu kada da srce otvrdne ne trebamo puno. Malo pogleda lijevo, malo desno, malo TV, malo va, malo tamo, nema srca ništa. To se stvrdne kakav led ispod minusa. Jedna od metoda razmišljavanja srca je druženje ili odlazak kod islamskih učenjaka. Braćo moja, Allah, poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, ne smiju se sedla, ne smije se auto paliti, ne smije se volan okrenuti, osim rad tri mesčina. Znači, nema te džamije danas, ne znam koliko ona da je lijepa, da ti upregneš, da uzmeš, sjedeš svoj auto i kažeš, odo ja tu i to, na to i to mjesto, maksimum, samo da klanjam u toj džami. Nema od toga ništa. Nećeš nikakav poseban sevap zaraditi. Ali pogledajte kako Allah uzdiže islamski učenjak. Ali ti je dozvoljeno hiljade kilometara napraviti i pješke. Da dođeš do jednog islamskog učenjaka, da pokucaš na vrata, da kažeš, assalamu alaikum, ja sam došao s kraja dunjaluka samo da čujem nešto od Allahovog govora o tebe. Onda znate za primjer ovog čovjeka koji je došao iz Endelusa, iz Španije, imamo Ahmed. I imam Ahmed je u tom vremenu kad mi je došao, a bio je s tog kraja tamo, znači dalek kraj, totalno. Bio je u fitni, u iskušenju. Zato što je Me'mun tada onaj podlegao pod mu'tezilske šubhe da je Kur'an stvoren, da nije vječni Allahov govor. E onda radio ono što je radio sa islamskih učenjaka i zatvaro ih, neki su čak i ubijeni, neki su morali pod prisilom bića i kazni i zatvora da promijene svoje, znači svoje ubjeđenje da, onaj, da Allahov govor nije vječni govor. Tako. Imam Ahmed koji je prozvan nakon toga As-Siddiq Thani, drugi povjerljivi i drugi istinoljubivi nakon Ebu Bekra, ustrajava na tome da je Kur'an vječni Allahov govor. Nakon zatvora biva stavljen u kućni pritvor. A kućni pritvor ti je, ne smije te niko obić, ne smije ti niko doći, ne smiješ se niskim posalamiti, ne smiješ klanjati u džami, ne, znači kuća. Koji danas ima kućni pritvor? Ovaj čovjek dolazi iz daleka, hoće da traži znanje. Došao do imama Ahmeda, kuca mu na vrata, selamu alaikum, alaikum. Jel kuća imama Ahmeda? Jest. Mogu li ući? Kaže, ne može. Pa ja sam došao kaj s kraja dunjaluka, da tražim znanje kod tebe. Znači, došao sam pješki da čujem hadisa Allahovog poslanika. Kaže imam Ahmed, ako je tako, ima samo jedan način. Pošto moj ovaj predložio da svaki dan dođe u odjeći siromaha, onih koji prosi, znači poderana, prljava odjeća, da se u to obuče i da pokuca imamo Ahmed na vrata, da ispruži ruku i kaže, imate li u ime Allaha nešto da mi date? To su nam govorili nerijetko šehovi kad smo studirali. Kažu, početak traganja znanja je poniženje. A kraj traženja znanja je ponos. Jer ti početkom traženja znanja moraš da prođeš kroz svašta. Ti ako želiš da da tvoj ponos ostane pri tebi, a da tražiš islamsko znanje i nećeš da se tog ponosa nikako riješiš, da se poniziš u ime Allaha Dželešanu i da spustiš glavu putem traženja znanja, nikad nećeš znanje sabrati. Nikada.
da odeš sat vremena u jednom pravcu i da se dobro namučiš. I kad dođeš, samo ti se kaže, nema vremena, hajde kući. Da sjediš u jednoj prostoriji po dva sata, čekaš da se održi ders, nakon dva sata ti se kaže, nema dersa. Dođi drugi put. Pogledajte ovaj čovjek kako je sebe, da kažem, poniziju. Jer to je čovjek koji je tražio znanje. Zamislite, znači, to je osoba koja je svjesna da treba da se naoruža znanjem, da može da bude ponosni Allahov rob. Islam nas ne uči da budemo poniženi. Naprotiv. A pogledajte šta znači promicljivost. Ja ću se sada poniziti, ja ću sada koprostiti, ali ću ja steći ono što ne mogu drugi da steknu. I svaki dan mi je dolazio, pa mi ima Mahmed od 3 do 5 hadisa citira Allahov poslanika. I to je trajalo sve dok je ima Mahmed bio u kućnom pritvoru. Par godina. Mijenja se vlast, mijenja se vlada. Dolazi na vlast čovjek koji je bio na akidi ima Mahmeda. Izvodi ima Mahmeda iz kućnog pritvora i ne samo to, daje mu sada prostora da, da drži predavanja u kojoj god hoće džamije kupiti. Pa poznata izreka imama Ahmeda kaže, teže mi je sada ovo iskušenje nego onda kada sam bio u zatvoru. Kada su ljudi sad počeli kod njega, sam imam Ahmed, imam Ahmed. Izdržao na istini, znaš. To se onda te ljudi pojedu. Če god se okreneš na kavi, ljudi pričaju te, pojede im sa mnom. Šeitan ti priđa, vidiš, ti si najbolji, ti si. I onda se ljudi okupili oko imama Ahmeda, do 5000 ljudi je bilo na njegovom jednom dersu. U to vrijeme nema prevoza, nema mobitela, nema Viber, ona, kako se zove, grupa, pa tamo bit će večeras predavanje, pa bup, ona plakata, nema to. Evo, kad ima Ahmed, ima vremena, ali ljudi se obavijesti, večeras i poslakšama, Ahmed ibn Hanbel. A u visokom, pa svi bi došli, tako je, pa šta bi svi skranje, bi svi došli. Krajišnici bi ovdje podali, kod Farisa našeg, večeri bi ovdje. I sad nema više Ahmed Hanbel vremena za ovog našeg ahbaba iz, tamo iz daleke Andaluzije. Ljudi se okupljaju oko njega, nema ljudi i nisu kulturni. Znaš, ne daju prostora drugima. Odmah on posle predavanja trči, grli šeha i ne dao šeha nikome. I tako čim petorcu imaš od 5000, nema šeha, okupiran, kakav god je gard. I ovaj saburo. Veli, pa čovječe, ja kad sam bio sam i Hanbelov sam, godinama vas niđe nije bilo. Jednom digao ruku, podar se. Kao Ahmed Hanbel ne dao njega, diže ga, kaže, Bujrom. Kaže, šeji, ja kad ne mogu sada dođi imam tebe. Sjećaš se kad sam ti dolazio kući. Nikoga nije bilo, sad ne mogu da dođem da ti pitam pitanje. I Ahmed Hanbel ga zovni, kaže, dođi vam. I dadne mu da sjede pored, pored njega, na stolici. Kad je ovaj sjeo i rekao je svim prisutnim, ko želi da vidi pravog tragača za znanjem, neka pogleda ovog čovjeka. Allah subhanahu wa ta'ala Kur'an Kerimu navodi poređenja lijepe riječi sa drvetom. Pa kaže uzvišeni Elem tara kejfa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyibatan ka shajaratin tayyibah asluha thabitun wa far'uha fi as-sama. Zar ti ne vidiš kako Allah daje primjer lijepe riječi poput lijepog drveta, njen korijen je stabilan, dubok,
a grane visoko prema nebu sazdane. Tu ti ukuleha kule hinin bi izin rabbiha. To drvo lijepo daje svoje plodove kad god njen gospodar hoće. وَيَضْرِبُ اللَّهُ الْأَمْثَالَ لِلنَّاسِ لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ. A Allah ljudima navodi primjere kako bi se posjetili. Kako bi se posjetili da kada dođu da s nekim razgovaraju, da se sjeti ovoga primjera pa da lijepo govore. Jer samo lijepa riječ je poput lijepog drveta, čiji je korijen duboko, ostaje. Subhanallah, ponekad se sjećaš kad ti je neko se lijepo obratio i kad te je nasavjetovao više od 20 godina, jednu te istu riječ. I zvoni ti dan danas u glavi. Sjećam se dobro. Bilo je to davno. Pita me jedan brat koji je vrlo bio tada poznat i po znanju i po... Sad će 20 godina od toga. I po ahlaku i razlikova se od ostali. I dan danas je dobar mašal. Pita me kako ti ukućani? Kako tvoj? Kako ti supruga? Dobro, mlad momak, ti počneš da pričaš. Da te žena sluša, da su ti djeca dobro, da su jaka, velika, da dobro jedu. Počneš da hvališ, pričaš o Allahim blagodati. Stavi mi ruku na rame i kaže, brate moj, kad te neko pita o tvojim ukućanima, samo reci mašala. Nemoj, kaže, mimo toga ništa više. Jer kaže, koliko je bilo ljudi koji su, kaže, hvalili i žene im bile poslušne i djeca dobro i zdrava i sve. I to su rekli, kaže, nekome kome nisu trebali da kažu. Pa taj možda ko sluša, nema poslušnu ženu. Nema jaku djecu ili nema djece nikako. Pa on možda nenamjerno urekne ti tu blagodat koju imaš kod se. Urekne. Na društvenoj mreži. Dođe brat i kaže, hvala gospodaru svjetova koji mi te je dao. Srce i u zagradi ime i prezime njegove halame. Ili nju označi, taguje i na to. Facebook uđe i hajirli insan, a Boga mi ne fali ni šeitana tamo, jel da? Ha? A više na Facebooku ima lavova nego Africe. Slažeš se sa mnom? Svaki treći profil na lavlja slika. Ne znam koliko Africi ima lavova, ali u Facebooku imaju hiljade, a kaj god otvoriš vidiš. Znači ima svakakvih profila ljudi. Ureće ti tu blagodat. Neće ti ureći možda što te mrzi, nego samo zbog toga što njemu fali to. I onda on pogleda to svojim očima, pomisli ružno i Allah Želešanom ti tu blagodat odnije. Jer Allah dao da je istina, urok je istina, kaže alaih salatu salam, ena aynu haq. Urok je istina. Kaže, brate, nemoj to, kaže. Može ti neko ureći. Pa ćeš doći kući i onda se pita gdje ona, kaže, poslušna žena. Evo, ovim riječima. Kad god me neko pita kako ti ukućan, ja sam manje gazeti. Lijepa riječ. Ke šeđaratim tajibetim asluha thabitum wa faruha fissana. Tu ti ukuleha kulla hini bi izni rabbiha. Kaže, lijepa riječ je poput lijepog drveta. Njen korijen je jak, stabilan. Ne možeš ga zaboraviti. Ne čupa se, ne trune, ostaje cijelog života, dobar savjet. Kad god kreneš da pogriješiš, sjetiš se toga, ko ono tvrdo stavlo, ne može nijedna oluja da ga obori. A kaže, njegove grane su visoko, vide se. A mašallah, kaže, vidi one kruške što je rodila, ogromna, velika. Pa može se ispod hlada njenog onaj, odmoriti. Možeš se najesti, možeš svašta nešto. Tu'ti ukulaha kulla hinin bi izni rabbiha. Daje svoje plodove kad god nije gospodar hoće. To jest da se nasladiš tim savjetom, da se najedeš od tog savjeta, da ti bude bolje, da ostaneš na pravom putu.
da tvoja duša može da izdrži. Bi izni rabbiha sa dozvolom njenog gospodara. I kaže onda Allah, a Allah navodi ljudima primjer kako bi se prisjetili. Što se tiče lijepe riječi, Kur'an i Kerim na više mjesta spominje, naređuje imperativom, govori na koji način da, da od otvornog neprijatelja napravimo sebi prijatelja i tako dalje, sve sa lijepom riječom. Ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyibu wal-'amalu as-salihu yarfa'u. Allah dželle šanuhu čak kaže njemu odlaze. Ilayhi yas'adu, penju se lijepe riječi. Allahu dželle šanuhu se penju lijepe riječi. Allah sve čuje. Allah čuje i ibadet i grije. Allah vidi. Allah je sve moguć. Ali Allah dželle šanuhu posebno lijepoj riječi daje značaj. Pa kaže ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyibu. Njemu se podižu lijepe riječi. Pa Allah Đelešanu te lijepe riječi šta? Ostavlja za dan kada će ljudi najviše biti u potrebi za svojim dobrim djelima. Kaže alejhi salatu wasalam, ittaqu an-nara walau bi shiqqi tamra, fa in lam tajidu fa bi kalimatin tayyibah. Čuvajte se džehennemske vatre. Sa raznih strana dolaze i prilaze grijesi. Kao što Ali Salatu Salam pisao jednom sa štapom na pijesku. I to je najlepši crtež da ga možemo Bog da vidjeti. Ali to ashabi su ga vidjeli pa su nam ga prenijeli onako kako je Ali Salatu Salam nacrtao. To je najlepši crtež u istoriji čovečanstva. Gdje Allah poslanik Ali Salatu Salam svojom obarek rukom sa štapom crta crtež života na pijesku. Pa ga crta u obliku pravoganika. Pa povlači sredinu pravogavnika crtu koja viri sa jedne i sa druge strane od pravogavnika, od onih stranica i pored te crte koja prolazi kroz sredinu crta male crtice koje sa obje strane su okrenute prema toj crti. Pa kaže alejhi salatu vesselam, ovaj pravogavnik je život. Ova linija je čovjek koji putuje. Ovo što viri sa donje i sa gornje strane mimo pravogavnika je čovjekova nada koju nikada neće postići. Čovjek se nada, evo ću postignem ovo, oću, ovo, oću. Ono. Dođe Eđel, šta bi? Ja sam kada je gradio, konto sam 5 spratova, ali sam uspio samo 2. Koliko si imao djece? Kada je 4. Dvoje kada je otišao za Njemačku, dvoje za Ameriku, ja i Hanuma sami ostali. Pa što će ti 5 spratova? Što nisi ona 3 sprata u Vakufiju? Što nisi potrošio hajer? Što nisi makar dao svoje djece nek potrošio? A one strelce sa strana, to su, kaže, iskušenja. To su nedaće. Ako ga, kaže, ova profula, ova će ga pogoditi. Ako ga ova ne pogodi, ona s druge strane će ga pogoditi. Pa čovjek je često izložen grijehu, često izložen da bude od onih koji će skrenuti jednom od, ili desnom ili lijevom nogom s pravoga puta, pa se vraća, pa ovako. Pa kaže, ali sad to sam, čuvajte se vatri, pa makar sa dijelom svoje hurme. Uzmeš dio hurme, uzmeš znači pola svog sendviča, uzmeš, dadneš ovom bratu muslimanu, bismillah. I to je dobro djelo. Fa in lam tajidu, ako ne nađete, fa bi kelimatin tajibe, sa lijepom riječu, progovori bratu muslimanu. Selam aleikum, brate, kako si, šta ima, jesi naspavao, jesi dobro? Razveseli ga. Ispričaj mu nešto što će ga razveseliti. Nemoj ga rastužiti, bolje. Pa dosta nam je vijesti koje čovjeka trpaju po zemlji. Samo negativa. Ima li hajra u umetu? Kako nema hajra, već umet? Pa jel mi govorimo istinu Allahov poslanik? Ko je bolje obavješten? Kaže alejhi salatu vesselam, ma yazalu al-hayru fil ummeti ila qiyami sa'a. Neprestajno će dobro biti u mome umetu do kijametskog dana. A u drugom vjerodostojnom hadisu kaže la adri, ne znam. Evvelu el umme hajruha em ahiruha. Da li je, kaže, početak mog umeta bolji ili kraj? Da li je moja skupina koja je sa mnom prve tri generacije muslimana bolje ili zadnje? Hajra umetu ima. Često se ne prepozna taj hajr
ili nemogućnost naša da taj hajr izvučemo iz ljudi. Krenite sada visokom i obznanite ljudima od kuće do kuće da će biti halke Kur'ana besplatno za muškarce i za žene. Nećete imati dovoljno profesora da ljude podučavate. Ljudi hoće da uče Kur'an. Ljudi hoće da pomognu. Pogledajte kad god se neke humanitarne akcije ili nešto onaj, kad je neko bolestan, nekom muslimanu treba pomoć. Nekom je izgorila kuća, neko ostao, djeca je tim i ostali. Pa ljudi daju. Ljudi se javljaju i kaže sve ja plaćam, koliko treba. Ne pita koliko košta. Jel kaže zato, nema brat musliman, ja kaže nosim sve, ne interesuje me koliko. Hajr ima, treba o tome pričati. Braćo moja, ko kaže, ljudi su propali, kaže alejhi salatu wasalam, huwa ahlakahum, on je najveća propalca. Najlakše je gledati sa strane i tražiti negativnost. Svi imamo mahane. Svi smo mi griješnici. I ako bi neko htio da piše naše grijehe, Boga mi dobro bi se umorio. A treba biti pametan, mudar i treba biti iskren i treba biti pravedan pa spominjati i ljudske dobre osobine. Preko toga nama je šejh Ebu Mu'adh al-Khatib hafizahullahu ta'ala govorio, jedan od vrlih Hatiba Damaska bio. Kaže, braćo moja, sutra ćete ljudima govoriti o islamu. Sutra će neko od vas se popijeti na minberu. Ako budete ljudima samo govorili o zlu, proširilo se zlo, ljudi su postali nemoralni, ne valja, sve se razgoličilo, ne klanja se, nema nikog u džami. Pa kaj, ubit ćete ljude u pojam. Sješ će miskin dole reći, jel tako jest? Pa ako svi Turci tu mali moju, znači i ja sam propao, ako sve propao i ja sam, znači propao i ja u Helači. Ama, spominjte lijepe primjere. Koliko je se djevojaka pokrilo u prošloj godini? Koliko je sada čaršija, svaka čaršija naša, bogatija za pokrivene sestre muslimanke nego prije 10 godina? Koliko je više momaka, mladića u džamijama sada nego prije 10 godina? Koliko je, hvala Allahu, mladi i brakova, znači muslimanki i muslimana, koji su se uzeli rano, u 20. 18. godinama, 22. 23. To nije bila pojava prije. Znači, vjeruju Allaha da će im dati na faku. Uzeli se, sačuvali se od nemorala. Rano će znači, izvest jednu novu generaciju, izvest će novu onaj čeljad, još dok su mladi, natalitet raste, znači ima nade za ovu državu. Odgojit će hajr insana. Hajmo pričati o tim stvarima. I ta lijepa riječ, ti lijepi primjeri razgalit će vjernička srca. Jer vjernik se topi kada čuje da ima belaje u umetu. Kaže alejhi salatu wasalam, doći će vrijeme kada će se vjernička srca topiti kao što se so topi u vode. Zbog stvari koji će se dešavati oko njega, a neće biti kadar, neće biti u moći, neće biti, znači, u mogućnosti da ih promijeni. E zato vjernik treba da nastoji da ljudima dadne što više elana za život, za rad, što više optimizma, da ima hajra, da se može raditi, da ide bolje, a ne samo govoriti o crnilu i o onome što je ružno, a ja ono što znam od Kur'ana i Sunneta, da je nama naređeno da krijemo sramote, da krijemo ružne stvari, da ih ne širimo, a nigdje nisam čuo da je rečeno da se onaj krije neki hajr, nego naprotiv, treba se hajr uvijek ispoljavati i dati mu se na težini kako bi ljudi, šta, osjetili gdje je prava vrijednost i tome dali značaje. Molim Allaha dželešanuhu da nam se smiluje, da nam grijehe oprosti, da nas učine istinskih vjernika, da nam zbliži srca, da pomogne muslimane, ma gdje oni bili, a pogotovo muslimane u Kudsu. Molim Allaha dželešanu da im dadne izlaz iz situacije, da ih pomogne, da im olakša.
da nas ne zaboravi subhanahu wa ta'ala na sudnjemu danu, da budemo bliski našem poslaniku alejhi salatu vesselam, da nas uvede u džennet, sačuva džehennemske vatre. Kulu kavli hada, astagfirullah li wa lakum. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astagfiruka wa atubu ilayk.